الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق من. Jedne prilike su došli od halife i donijeli imamu Ahmedu poklon. Hediju, nešto mu dirhema i dinara donijeli, pa je odbio da to primi. Pa su otišli sa druge strane kuće i dali to njegovom sinu Salehu. Njegovom sinu Salehu. Pa je nakon toga imam Ahmed otišao kod svoga komšije i pozajmio nešto brašna. Donio svojoj ženi, pa je zamijesila to i nakon kratkog vremena donijela imamu Ahmedu gotov kruh ili pogaču. Pa je kazao, kako si to tako brzo uspjela? Samo sam ti donio to, furna nije upaljena, kako si to tako brzo uspjela? Kaže, ja sam, a on je između njegove sobe i sobe Saliha, je, su bila jedna vrata izbijena. Pa se je moglo, znači, prolaziti iz kuće u kuću. Znači, oni su imali po jednu sobu. Kaže, ja sam, kaže, zamijesila tijesto i kaže, vidjela sam da je furna u Saliha već bila ugrijana, kaže, pa sam stavila njegovu furnu i kaže, tako se brzo uspjela. Pa je odbio da to jede. Kaže, neće to jesti nikada zato što je on primio poklon od halife. U čemu je problem? Čovjek ima pravo da primi poklon od halife. Ima poklon da primi od židova ili kršćana. Od najveći Allahu i neprijatelja ima pravo da primi poklon. Ako je poklon halal. No međutim, on to nije htio znači prihvatiti, pa je nakon toga zazidao vrata između sebe i Saleha. Napravio pregradu i više se nije moglo prelaziti. Znači, izolirao se od svoga sina zbog toga što je primio hediju. Iako je on uradio ispravno, mogao je primiti znači hediju, no međutim, htio je da bude daleko od čega, od vladara. Jer kada je imam dobar sa vladarom, ili učenjak dobar sa vladarom, tu nema učenjaka. U većini slučajeva, ne mora znači uvijek, ne mora znači uvijek, nije ovo fiksno pravilo, ali u velikoj većini slučajeva, taj učenjak ima veliki primjedbi i u svojoj akidi, i u svome fiku, i u svojim mnogim postupcima. Jer vladari neće uzeti učenjaka osim onoga koji će njemu klimati glavom i potvrđivati ono što on radi. Neće uzeti učenjaka koji će govoriti to ne valja, uradi ovako. To su radile nekad halife pravedne koji ih danas više nema. Imam Ahmed je bio taj koji je najviše opraštao narodu. Čak je oprostio i onima koji su ga najviše patili i mučili u zatvoru i bičevali. Došao jedne prilike kod njega Ishak ibn Ibrahim, pa mu je rekao, kaže, oprosti mi za ono što sam te bičevao u zatvoru. Kada je došao halifa el-Mutawakkil, tada imam Ahmed bio slobodan i tada su ljudi morali dolaziti imamu Ahmedu. Neki su mu govorili, sad ti je, kaže, vrijeme da se osvetiš. I Ishaku ibn Ibrahimu, i Ahmedu ibn Ebi Duadu, i svim drugima. Pa je kazao, onaj ko oprosti, tomu je bolje kod Allaha Dželešanu. Pa im se nije htio osvetiti. Kad je došao ovaj Ishak ibn Ibrahim da traži halala od imama Ahmeda, kazao je, svima sam, kaže, oprostio. Svima sam, kaže, oprostio koji su me bičevali i koji su me, znači, vezali i koji su me držali u zatvoru. Zato je, braćo moja, imam Ahmed sa istinom i sa pravom i sa hakom prozvan imam Ehlu Sunneta ul Džemata. I tako su ga prozvali. Ibn Kudame u svome dijelu Al-Mugni, Ibn Hajar El-Askalani u svome dijelu Fetul Bari, Ibn Kajim u svome dijelu Tehdibu Sunen, imam Ešaukjanu Nelu Utaru i brojni drugi učenjaci. Svi su ga nazvali da je imam Ehlu Sunneta ul Džemata. Jer je on tada sačuvao akaid Ehlu Sunneta ul Džemata. Kazali smo da je Islam sačuvan dva puta. U vrijeme Ebu Bekra i u vrijeme Šehhul Islama Ahmeda ibn Hanbala. No međutim, razlika je velika bila između njih dvojice, kako kaže Ibn Majin. Jer imam, Ahmed nije imao nikoga sa sobom, sam je bio. A Ebu Bekr je imao vojsku, pa je Ebu, znači ovdje djelo imama Ahmeda bilo veće nego djelo Ebu Bekra, rahimallahu l-đemije. Ljudi su imali poseban respekt prema imamu Ahmedu. Kada bi se nalazili u njegovom društvu, ne bi sebi niko dozvolio da se smije. Da priča stvari koje nemaju veze sa dinom i sa vjerom i slično tome. Jedne prilike su sjedili kod Ismaila ibn Ulejije. Pa su se neki počeli smijati. Pa su se razišli. Pa su narednog dana došli ti isti ljudi. Pa im je rekao Ismail ibn Ulejije, da razljutio se i pocrvenio i kaže, subhanallah, vi se smijete, a kaže, u našem društvu ima Ahmed. Što znači da nema imama Ahmeda, možemo se smijeti, možemo se ponekad i šaliti. Ali ako ima Ahmed, tu nema šale. Jer uloga i misija imama Ahmeda je dobro poznata ljudima. I nije sigurno šala, izbijanje šale. Jedne prilike je došao, kako spominje Ibnul Kajim u svome dijelu Tehzibu Sunan, u petom tomu, na 145. stranici. Došao je, kaže, Seleme Ibnu Šebib kod imama Ahmeda i kazao mu,
o Ebu Abdillah, meni se, kaže, kod tebe sve sviđa. Nema ništa da mi se ne sviđa, osim jedne jedine stvari. Kaže, šta je to? Kaže, ne sviđa mi se tvoje mišljenje da čovjek može, kada ode na hađ, zanijeti hađ, pa onda preokrene taj nijet u umru. To je jedan poseban propis koji je vezan za hađ. Kaže, to mi se ne sviđa kod tebe. Pa mu kaže, ima Mahmed, oseleme, do mene je doprla vijest da si ti glup. Kaže, ja sam to odavno čuo da si ti glup. Ali kaže, sad sam se u istinu uvjerio, kaže, o tvoju glupost, kaže. I da si pravo glup čovjek. Kaže, ja imam skupinu hadisa poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, vjerodostojnim putevima koji su došli do mene, da je on tako činio. I da je tako kazao da se može činiti. I sad kaže, da ja to ostavim, kaže, zbog tebe i zbog sličnih tebi, u istinu si ti glup čovjek. Ovo nam, braće, ukazuje koliko ima Mahmed bio privržen sunnetu. I da mu je osnovna stvar i glavni cilj bio šta sljedeći suneta. I tako su svi imami govorili. I ono što smo gledali kroz istoriju, što se je moglo vidjeti, nažalost, u nekim mezhebima, da su bili učenjaci slijepo privrženi svome imamu i stavljali imama ispred Kur'ana i suneta. Wallahi, svi su imami čisti od toga. Wallahi, svi. Sve jedan. Imam Ahmed, imam Šafija, imam Ebu Hanife. Od njega se navodi toliko predaja da kaže... Ida sahal hadisu fa huwa mazhabi. Ako dođe vjerodostojan hadis, to je moj mezheb. Tako imam Šafija govorio. Kad vidite, kaže, moje mišljenje i vidite hadis i da se moje mišljenje kosi sa hadisom, znajte, kaže, da mi je otišla pamet. To jest, nemojte uzmati moga. I tako su svi govorili. No, međutim, došli su ljudi, sledbenici, koji su smatrali da je mezheb osnova, pa slijedili mezheb. A vidimo da imami tako nijedan nisu govorili. Nego su se svi pozivali nazad i vraćali na Kur'an i na sunnet. Rahimallahu džemije. Kada bi se pred imamom Ahmedom spomenula njegova žena koja je preselila, kazao bi da joj se Allah smiluje. Nikada, kaže, nisam vidio osobe kao što je bila ona. Govorili smo da je oženio onu pametniju. Iako je bila šta? Ćorava. Nije bila slijepa, nego je bila, znači nije vidjela u jedno oko. Ali je oženio pametniju. Kaže, nikada, kaže, nisam vidio bolje osobe od nje. Kaže, živio sam sa njom 20 godina, a oženio se u 40. godini Mahmed. 20 godina, kaže, živio sa njom, nikada se, kaže, nismo sporili oko jedne jedine riječi. Nikada. Nikada se nismo sporili oko jedne jedine riječi. A ja kažem, nisam nikada vidio da je neko ovako nešto kazao kao ima Mahmed. Sjećam se, neki od selefa su govorili da je 20 godina bio sa ženom, da se samo jedan put sa njom imao spor i tako dalje. Međutim, imam Ahmed kaže, 20 godina oko riječi se jedne nismo spojili. Nemojte samo da mi neko kaže, to je zato što u njegovo vrijeme nije bilo interneta. Pa da se čata. To je bio, braću, din i vjera. To je bilo sprovođenje dina i vjere u praksu. Danas ophođenje mnogih muslimana prema njihovim ženama, da Allah dragi sačuva. Smatra žena robu u svojoj, da je rob u kući i samo da on ima daljinski upravljač i programirana ona i samo naređiva. I to se vidi danas kada odete u goste kod muslimana koji se drže vjere. Daj to, treba to. Ne tako, daj ovako. I samo sjedi naređiva. To nije bio edeb, to nisu bili postupci našeg selefa. Oni se drugačije postupali. Pa kada čovjek dadne pravo ženi koje ona zaslužuje i poštuje je kao ženu, onda ima pravo da traži dužnosti koje ona treba ispuniti i može od nje da očekuje puno više. A to vidimo u primjeru imamu Ahmedu, rahimehullahu ta'ala. Kada bi imam Ahmed govorio i držao ljudima predavanja, njegova predavanja bi slušalo 5000 ljudi. A 500 od njih, znači jedna desetina, bi pisali predavanja koja govori, zapisali bi. A ostali bi slušali, uzimali, znači, od njegovog ahlaka, od njegovog ponašanja i etike njegove, slušajući, znači, ono što imam Ahmed govori. Imam Ahmed je preselio u Bagdadu, gdje je rođen 241. hidžreske godine, umro je petkom. A poslanik, sallallahu alaihi wasallam, je rekao u jednom dobrom hadisu, mamin muslimin jemutu jeumel džumuati eulejletel džumua, illa waqahullah fitnat al-qabr. Neće ni jedan musliman umrijeti petkom ili uoči petka, a da ga Allah tebarak je otala neće sačuvati kaburskih fitneta iskušenja. Musliman. Ne misli se musliman samo kao musliman, nego mu'min, vjernik koji
je privržen Allahu i Đelešanu vjeri i pazi na njegove granice, njegove propise, ako umrije petkom ili uoči petka, to je inša Allah jedan lijep bišaret, jedna lijepa naznaka da je skončao, znači, sa najboljim, Allah najbolje zna. Njegovoj dženazi je prisustvovalo po jednom rivajetu, po jednoj verziji, 1.300.000 muslimana. 1.300.000 muslimana. Takva dženaza nije zapamćena nigdje na svijetu da je bila, od prvih do posljednjih. Čak ni dženaza poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nije toliko ljudi prisustvovalo. Jer nije bilo ashaba možda 120 i nešto hiljada. 1.300.000, a po drugoj verziji 1.000.000. Ali niko nije spomenuo ispod miliona. 1.000.000 ljudi na njegovoj dženazi. I 60.000 žena. I 60.000 žena. Navodi se dosta u knjigama istorije da je toga dana kada imam Ahmed umro primilo 10.000, a po drugoj verziji 20.000 židova i kršćana skupa islam. Toga dana kad je umro, da su primili islam. No, međutim, imam Zehebi, našao sam da je u Esiru 11. tomu na 343. stranici osudio ovu predaju. I kaže da ona nije ispravna, da je to nemoguće. Kažu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, umiro pa ljudi nisu primali islam. Ebu Bekri, Omer i generacije koje su bile bolje od imama Ahmeda, bez sumnje, pa nisu tako židovi kršćani primali islam, pa zbog čega da se to desi kod imama Ahmeda. Tako da je to i logički je ova stvar dosta neprihvatljiva. No, međutim, spomenuli smo je, budući da se ona navodi u brojnim dijelima. Kaže Ebul Hasan Etemimi, prenoseći od svoga oca, da je rekao. Kaže, bio sam na dženazi imama Ahmeda. Pa sam, kaže, htio prići njegovom kaburu. Njegovom mezaru je ukopan nakon dženaze. Pazite, nakon dženaze je htio prići kaburu. Pa kaže, to nisam uspio i nisam se, kaže, dokopao njegovog kabura osim 8. dan nakon dženaze. 8 dana je kolao i kružio između toliko milion, između toliko hiljada ili stotina hiljada ljudi, dok je došao do njegovog kabura. 8 dana se nikako nije moglo prići njegovom kaburu. Ovo, braće, ukazuje neminovno na fadl i odliku imama Ahmeda. I zato imam Ahmed govorio, između nas i novotara je dženaza. Šta znači te riječi? Između nas i novotara je dženaza. To jeste, koliki broj ljudi prisustvuje njihovim dženazama. Nađite novotara koga hoćete kroz istoriju, koji je bio najveći novotar i najviše ljudi okupio i najviše ljudi zabavio od ove ili one skupine. Kada dođe njegova dženaza, gotovo da nije zabilježeno ni gdje je umro, ni gdje je ukupan, ni se zna za njegov kabur. A pogledajte imama Ehlu Sunneta ul Džemata. Jer ona ljubav i ona privrženost kod novotara je zbog koristi. Dunjalučke, prevara i slično tome, obmana. Pa kad on nestane i ljudi vide da je otišlo sve sa vjetrom, kako je došlo. Pa nakon toga mu ne pridaju nikakvu važnost. Niti je bio poštovan na dunjaluku, niti će biti poštovan na ahiretu. Ali ova ljubav je u ime Allaha te barake o tala. I na osnovu Kur'ana i sunneta, pa ostaje takva do smrti i nakon smrti, i ne nakon smrti, ostaje do sudnjega dana. Jer mi svi kad spomenemo, kažemo imam Ahmed, rahimehullah. Znate li šta znači od imama Ahmeda od 241. hidžreske godine do današnjih dana? I do sudnjega dana da ljudi muslimani svi govore rahimehullah, rahimehullah. Šta mislite? A ko je govori rahimehullah nakon njega? Najveći imami ummeta. Imami koji kada kažu rahimehullah, možemo kazati slobodno da je nemoguće da mu se Allah ne smiluje. I do sudnjega dana. Da ništa nije od dobrih dijela vallahi učinio, osim to što ima, da mu ljudi viču rahimehullah, pa rekao bi Allah, dobro je ljudi muslimani, smilovat ću mu se. Dobro, uslišao sam vašu dobu. Da se uzvišeni Allah te barek tala smino imamu Ahmed. Kaže Ibn Hajar al-Askalani u Fethul Bariju, prenoseći od Ebu Hasana Ezagunija, da je rekao, kaže, ukopali smo Ebu Džafera Ibn Ebi Musa pored imama Ahmeda. Pored mezara imama Ahmeda. Kaže, kada smo kopali mezar, kaže, došli smo do kefina imama Ahmeda. Pored samog imama Ahmeda smo ukopali ga u mezar. Kaže, njegovi se kefini nisu promijenili nikako. A kaže, cijela njegova strana do koje su kopali je, kaže, bila kao onakva kada su ga ukopali. Nije se tijelo imama Ahmeda nikako promijenilo. A to je bilo, kako navode povijesni izvori, 230 godina nakon smrti imama Ahmeda. 230 godina nakon smrti imam Ahmed ostaje u zemlji onakav kakav jest. Da se uzvišeni Allah te barek tala smiluje imamu Ahmedu. Na kraju ne možemo nikako stati da govorimo o imamu Ahmedu, iako nismo ništa kazali,
a da ne spomenemo njegov musned, njegovo hadijsko djelo koje ostaje među hadijskim zbirkama kao mjesec u odnosu na ostala sazvježđa. Jedna zbirka koja se nikako ne može zaobići. Jedna od devet hadijskih zbirki, pored znači dva sahiha, pored sabirača sunena, Muvete imama Ahmeda, Sunena Darimija, je i Musned imama Ahmeda, koji u sebi danas sadrži nešto preko 28.000 hadisa. Musned je poredan po ashabima, po imenima ashaba. Stavi, na primjer, Musned Ebu Bekra i svi hadisi o Ebu Bekru. Pa jedan hadis može biti vezan o džihadu, može biti vezan o sadaki, može biti vezan o dobročinstvu. Nema, znači, nekakvog hronološkog poretka tih hadisa, nego samo spomenuti hadisi jedan po jedan. Pa je zato u Musnedu jako teško tražiti hadis ako se ne koriste indeksi. Gotovo nemoguće. Možeš krenuti u Musnedu Ebu Bekra i tražiti. Možda ćeš lako naći, zato što je Musned Ebu Bekra mal. Nema puno hadisa. Ali kada dođeš u Musned Ebu Hurejre, koji ima preko 300 stranica, e onda ćeš ga teško naći. Jer moraš pročitati te 300 stranica da bi našao taj hadis. Čuo sam šejh Albanija da kaže na jednoj kaseti, koliko sam, kaže, puta morao pročitati ti 300 stranica da bi našao jedan hadis. Jedan hadis se, kaže, bilježi ga imam Ahmed od Ebu Hurejre. Dobro, gdje je u Musnedu, ne znaš. Počni iz početka, Musneda Ebu Hurejre, koji ima 300 stranica i listaj, kada dođeš do njega. Pa neka će biti na 10. a nekad na 290. stranici. Ti i tvoje sreće. No, međutim, islamski učenjaci su napravili indekse da se mogu tražiti, znači, hadis po početku, ako se zna hadis, ili došao je Abdurrahman el-Bena, pa je poredao Musned po fikskim poglavljima. I to je razlika između Musneda i čega? I Sunena i Sahiha. Što su Musnedi, ovaj Suneni i Sahihi su poredani po čemu? Po fikskim poglavljima. Pa počete taharet, pa počete namaz, pa post, pa zekat, pa hađ, pa džihad i tako dalje. Po fikskim poglavljima, dok Musned nije tako poredan. Pa je, znači, ovaj Abdurrahman el-Benna poredao Musned po fikskim poglavljima. Pa je, znači, i tu olakšano, znači, traženje samih hadisa iz Musneda imama Ahmeda. Musned je jako čista hadijska zbirka. Ima jako malo, u odnosu procentualno, ima jako malo slabih hadisa. Možda 1 ili 1,5, najviše 2% da ima slabih hadisa. Dok, recimo, Sunen Ibn Mađe, trećina tog suneta je slaba. A imate preko 40 lažnih hadisa u njemu. Ibn Džauzi kaže da ima 70. Šejh Albani kaže da ima 39. U Sunenu Ibn Mađe. Pa je, znači, procentualno 1/3, 30% ili 33%, znači, te knjige je slaba. Dok Musned imama Ahmeda, znači, ima 1,5 ili 2% slabi hadisa. Neki učenjaci su kazali da ima i par lažnih hadisa kod Musneda, u Musnedu. Par lažnih hadisa. Radi se, znači, o 3, 4 ili 5 hadisa lažnih. No, međutim, imam Ibn Hajar al-Askalani je napisao knjigu koju je nazvao El Kaulul Musedded, u kojoj je odgovorio i potvrdio da ti hadisi nisu od imama Ahmeda, već da su dodaci od drugih ravija. Pa to nije imam Ahmed stavio, već su stavili, znači, to drugi, odgovarajući svome šehu Hafizu al-Iraqiju. Imam Ahmed je imao poseban respekt prema učenjacima hadisa, jer je kružio po dunjaluku, braćo, sakupljajući hadise poslanika sallallahu alejhi ve alihi vesellem. I govorio je da je ona pobjedonosna skupina koja će biti, da su to ehlul hadis, da su to sledbenici hadisa, učenjaci hadisa i oni koji slede, znači, sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I to od njega spominje Ibn Hadžer u Fethul Bariju u 13. tomu na 293. stranici i imame Nevovi u El Minhađu u također u 13. tomu na 67. stranici i brojni drugi. Imam Ahmed je svoj fiqh, i ovim ćemo inša Allah završiti, gradio na jednom pravilu koje je neminovno spomenuti kad se govori o imamu Ahmedu. Pravilo na kome je građen hanbelijski fiqh jeste tevqifun fil ibadat wa afvun fil muamelat. Ovo je jedno pravilo koje, ko shvati, shvati će mnoge stvari u svojoj vjeri. I mnoge mu stvari neće biti nejasne. Riješće ko sebe problem bidata s jedne strane i problem besvesa sa druge strane. Riješio je pola svojih problema. A to je pravilo koje glasi tevqifun fil ibadat. Zastajanje
i nečinjenje ničega u ibadetima osim za ono za što postoji dokaz. Šta god čovjek hoće da učini od ibadeta, mora imati argument. Bilo kakav ibadet hoćeš da učiniš, na ovakav ili onakav način moraš za njega imati dokaz iz Kur'ana ili sunneta. Ne vrijedi drugačije. Jer je neprikosnoveno pravo uzvišenog Allaha tebareke ve teala koje niko ne smije povrijediti, jeste propisivanje vjere i dina i propisa ibadeta. Jer se ibadeti čine Allahu dželešanu. E te ibadete onda samo može propisati Allah za učin, niko drugi. Jer su oni isključivo Allahu, nisu ljudima. Nema u ibadetu haka ljudi. Čovjek kada uđe u džamiju i klanja dva rekiata, tu nema pravo njegovom komšiju u ta dva rekiata. To je moje i mome gospodaru samo, nikome drugom. Dok drugi dio ovoga pravila kaže, a opraštanje i sloboda u muamelatima. Muamelati su trgovina, kupoprodaja, iznajmljivanje poslovnih prostora, međusobna suradnja među ljudima i tako dalje. Tu je opraštanje. Tu možete sve raditi osim onoga za što postoji dokaz da se ne smije činiti. To je milost Allahova zaužel. Da je nama olakšao. Radite ljudi šta hoćete. Trgujte kako hoćete. Iznajmljivajte jednim drugima kako, surađivajte kako hoćete. Sklapajte ugovore kako hoćete, ali nemojte 1, 2, 3, pa je onda pojasnio koje su to vrste ugovora zabranjene, kakva je to trgovina zabranjena, šta je od ugovora zabranjeno i tako dalje. Pa ima Mahmed, znači, na ome fikskom pravilu izgradio svoj mezheb, iako on nije imao cilj graditi mezheb. Što znači? Da ne činiš od ibadeta ništa ono za što nemaš dokaza. To znači da nikad nećeš počiniti čega? Novotarije. Gotovo, riješio se problema novotarija i doćiš pred Allaha, nisi novotar. A kad dođeš pred Allaha da nisi novotar, ti si na velikom hajru, velikom dobru. Jer islamski učenjaci su govorili, očekujem da će Allah oprostiti najvećem nepokorniku koji čini najveće harame, ali ne očekujem da će Allah oprostiti kad novotar. Jer novotar mijenja Allahovu vjeru. Dok to ne čini onaj koji čini nepokornost. On zna da čini nepokornost. A novotar smatra da je novotarija vjera. A s druge strane, opraštanje i sloboda u ovim drugim, što mi kažemo, više dunjalučkim stvarima, iako je to sve vezano za vjeru. Pa čovjek nikada se neće ustručavati u stvari koja je halal, zna da je to dozvoljeno, da nema ništa što brani, pa da viće, možda to nije dozvoljeno, ja to neću i tako dalje, nego to je halal i to je dozvoljeno, neće znači komplikovati, pa će biti, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah se smilovao čovjeku koji je jednostavan kad prodaje i jednostavan kad kupuje. Imate ljudi kada kupuješ od njega, da Allah dragi sačuva. Poželio bi čovjek da nikad nije sa njim trgovao. Jer je težak čovjek na kupovini. To Allah te barek tala ne voli. Dođi, čovjek ti ponudio cijenu, ponudi svoju. Pristati neće pristati. No međutim, da se ono, jeli, traži ovaj i da se pokušava na silu nešto dobiti, mimo volje prodavca ili kupca i tako dalje, to sigurno nije sunnet poslanika sallallahu alejhi ve alihi vesellem. Na što ukazuje sigurno i ovo pravilo na kome ima Ahmed, znači, izgradio svoj fik, rahimehullahu ta'ala. O imamu Ahmedu se može sigurno puno više i kudi kamo više govoriti od onoga što smo mi spomenuli, no međutim, ovakav je bio život imama Ahmeda ukratko, kroz ovakva iskušenja imam Ahmed prolazio, i sigurno će imam Ahmed ostati zapisan na svijetlim stranicama islamske povijesti do sudnjega dana. I ostaće, znači, od onih koji se spominju po dobru i od onih koji se spominju po hajru. Molim uzvišenog Allaha tebareke ve teala da nas uputi na pravi put, da ojača naš iman, da povećava našu ljubav prema našim islamskim učenjacima, posebno imamima četiri mezheba, da nas spoji sa njima i sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme u džennetskim prostranstvima, sa iskrenim dobrim i šahidima, a divni su ovim društvo, wa sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahabi ajma'in. Jazakumullahu khair.